Javno preduzeće Komunalno AD Pale dobilo je danas novu kombinovanu radnu mašinu za koju je opština Pale iz budžeta izdvojila 200.000 konvertibilnih maraka. Direktor ovoga preduzeća Kumo Simović rekao je za Paljanske novosti da je ovo samo jedna u nizu mašina koje je opština obezbijedila, pokazujući tako domaćinski odnos prema preduzećima u svojoj nadležnosti. To je kombinovana građevinska mašina ICB, najnovije, znači proizvodnje 2020. godina. Tu je mašinu kupila opština Pale za komunalno preduzeće, da pomogne ovom preduzeću. Preduzeće ima dosta staru mehanizaciju, iako smo mi u posljednje 3 godine nabavili, ovo nam je 5. sredstvo, znači kupili smo novi traktor, kupili smo prošle godine malog smećara, velikog smećara, sandučar, kamion, znači ovo je 5. sredstvo u posljednje 2-3 godine kako smo mi kupili. Mi polako dižemo osposobljenost preduzeća, znači i sve više i više možemo odgovoriti na zahtjeve koje se od nas očekuju. Načelnik opštine Pale Boško Jugović danas je sa svojim saradnicima posjetio komunalno preduzeće te izrazio zadovoljstvo što je opština uspjela, pored svih problema uzrokovanih pandemijom virusa korona, ispoštovati planirani budžet i komunalno preduzeće opremiti najsavremenijom opremom za rad. Evo, danas mogu da izrazim iskreno zadovoljstvo, ali baš tako da je ono što je opština zacrtala i realizovala, a to je bio jasan stav da se maksimalno pomogne komunalnom preduzeću i mehanizacija u potpunosti, da kažemo, obnovi kako bi mogli da uđemo u značajne radove kada je u pitanju uređenje prije svega Pala. Nabavkom ove mašine mi smo zaokružili jedan ciklus od 5 sredstava rada, odnosno od 5 mašina koje smo u prethodnom periodu nabavili i mi ćemo pratiti potrebe, vidjeti gdje su to potrebni zahvati, iskoristiti ovu mašinu na najbolji mogući način, naravno imamo i drugu, i gledati, nastojati da ovakav trend i pravac i održimo. U svakom slučaju treba da pohvalimo rad komunalnog preduzeća, ali isto tako i čitave opštinske uprave koja je zajedno, da se zahvalimo i Skupštini koja je sa odbornicima usvojila budžet za ovu godinu u kojem je bila uvrštena ova sredstva. Predsjednik Skupštine opštine Pale Siniša Lasica također je pohvalio razvoj Paljanskog komunalnog preduzeća te naglasio da konstantan razvoj i napredak opštinskih preduzeća pokazuje da opštinsko rukovodstvo vodi iskrenu i društveno odgovornu politiku. Budžet se može i da usvoji, odbornici mogu da usvoje, ali da u pojedinim prilikama izvršna vlast to ne ispoštuje. U ovom slučaju od prvog trenutka i usvajanja budžeta za ovu godinu, a i za protekle, izvršna vlast je maksimalno ispoštovala odluke Skupštine opštine, što je meni izuzetno drago, a posebno ova prilika da jedno naše preduzeće koje uvijek grca u nekim problemima, da iz godine u godinu oni jačaju u interesu građana, svih nas, da nam izgledaju Pale ljepše, urednije, što oni to adekvatno i obave. Javno preduzeće Komunalno Pale trenutno aktivno radi na proljećenjem uređenju Pala, mašinskom i ručnom pranju i dezinfekciji ulica i trotoara, kao i na asfaltiranju ulica.